Užički centar za ljudska prava i demokratiju je uključen u praćenje poglavlja 19, koje se odnosi na socijalnu politiku zapošljavanja. U okviru ovog dela poglavlja Srbija je u obavezi da ne samo na nacionalnom, već i na lokalnom nivou ispuni određene standarde. I dobijene su preporuke prema izveštaju za 2015. i 2016. da bi negde na lokalnom nivou, ne negde, nego u svakoj lokalnoj zajednici trebali da se osnuju socijalno-ekonomski saveti i da se na taj način pokrene aktivan socijalni dijalog i taj socijalni dijalog bi trebao da bude na tripartitnom osnovu. Što znači da bi u okviru socijalnog dijaloga trebali da prisustvuju predstavnici sindikalnih udruženja, lokalnih samouprava i privrednici. A na osnovu tog socijalnog dijaloga će se negde dogovarati i međusobno pregovarati o onim temama koje su u stvari bitne za razvoj preduzetništva, za razvoj jedne lokalne zajednice i za prava radnika. Prava radnika, do sada kako smo slušali na medijima, obično se taj socijalno-ekonomski savjet na nacionalnom nivou, oni se obično sastaju u nekim trenucima kad treba da se pregovara oko minimalne cene rada. To je prva tačka oko koje se oni sastaju, ja bih rekla često, jer to jedino čujemo na medijima i često ne postignu dogovori. Grad Užice trenutno nema socijalno-ekonomski savet. Ideja Užičkog centra za ljudska prava i demokratiju je da se pokrene inicijativa. Da vidimo šta to svakoga u tom troglu nešto žulja, svakome nešto fali. Radnici nemaju platu onoliko koliko bi trebali da imaju, nisu zadovoljni sa zakonom o radu, nisu zadovoljni sa uslovima na poslu, nisu zadovoljni nivom sindikalnog organizovanja. Sindikati vode određenu muku i bitku oko članstva, oko toga šta su njihovi prioriteti, oko reprezentativnosti. Privrednici uvek imaju svoj problem zato što takav je ekonomski ambijent da možda i ne ostvaruju ili ostvaruju profit onolike koliki bi želeli i imaju, sigurno da imaju teškoće u poslovanju. Dijalogom između ove tri strane planirano je da se iznesu potrebe, ali i problemi kako bi se do rešenja dolazilo zajedničkim snagama.